Mislim da se neće mnogo postići za 3 godine, s obzirom da smo imali dosta toga u pripremi da se uopšte dogodi ova koalicija za Rekom. Po meni bi tu trebalo stajati da prikuplja podatke za utvrđivanje činjenica, a činjenice će utvrditi nadležne institucije u državama. Da se napravi popis svih gubitaka. Na tom popisu mogu biti i civili i vojnici. I s time da moraju biti, ne da mogu, nego moraju i strani državljani koji su učestvovali u ovim sukobima. Gdje ćemo njih evidentirati? Na isti taj popis i isto tako pripadnike međunarodnih snaga. Teško je razdvojiti sad ko je stradao kao civil, ko je stradao kao vojnik. Međutim, sve te žrtve treba popisati. Za nas je vrlo bitno da su se ratovi vodili u razdoblju 1990. godine do 1991. Jer već prve žrtve su u Hrvatskoj 90. godine. Od 1991. januari, ali ne do 2001. Veliki povoljen broj zločinstva u Makedoniji se slučaj 2002. godina. Iako беше potpišen rankovni dogovor i doneseno to amnestije i ti работи. Da se opfati 2002. Ako želimo napraviti nešto dobroga, zaista se trebamo riješiti svih ograničenja. Zašto? Neke stvari su se dogodile zbog toga što je to sve skupa počelo daleko, daleko ranije. Mislim da vremenski period treba biti ograničen, a da se povratak u dublju prošlost samo u trenucima kada za to budu postojale uzročno-posljedične veze. Men da će nuk do të ketë kufizime statike, por të lijen edhe margjina për veprime plotësuese. Pra mendoj që fokusimi kryesor i veprimeve të kohës për shkak të efikasitetit të jetë koha e caktuar që kemi në datë propozim. Ova komisija uopće ne bi trebala raspravljati o političkim i ostalim uzrocima rata, već se usredotočiti na činjenice o nastanku zločina. Që do të jetë në shqyrtim mos jetë strikt e kufizuar. Sepse ajo që ndodhi, edhe një do të përsëris, 2001 po edhe më vonë, si që tha edhe kolegu im këtu, ka qenë pasoj e shumë ndodhive dhe ngjarjeve të para asaj kohe. Komisija ne može imati niti moć, niti ovlasti paralelne sa istražnim sudstvom, odnosno sa sudstvom određene države. Ona može biti samo korektiv i na dragovoljačkoj osnovi možete pozivati ljude i zato se povežite sa braniteljskim i veteranskim organizacijama da vam daju na raspolaganje informaciju tko od ljudi može vam reći ko je tada tamo bio, kakva je to bila jedinica, kakav je bio raspored, da dođe do tih spoznaja. Ja sam za pristup dragovoljnosti i samim time olakšat ćemo rad komisije i taj članak 16 odmah ima nepotrebno stavak 2, 3, 4 i 6. Nepotrebni su uopće da stoje u obrazloženju, nego ostaje 1, 5 i 7. Ja ne vidim smisao ako ostavimo samo na dobrovoljnoj bazi, onda kako ćemo mi bivšeg ministra odbrane ili bivšeg ministra unutrašnjih poslova pozvati. Mislim da treba staviti mogućnost da Rekom sklopi ugovor sa državom i da ta država, institucija može i institucije pozvati. Da predložimo radnoj grupi da izbaci i ove sa istaknutim političkim funkcijama i da kaže da ne može biti osoba bilo iz koje strukture ako za nju postoje ozbiljne indicije, ozbiljna sumnja da je počinilac.